U budžetu Zeničko-Dobojskog kantona za narednu godinu nije predviđeno povećanje plaća uposlenicima u institucijama koje finansira kanton. Zahtjeve za povećanje plaća za oko 8.000 uposlenih u budžetskim institucijama koji predstavljaju 10% ukupno zaposlenih u kantonu smatraju u kantonalnoj vladi opravdanim, ali u ovom trenutku nerealnim. Mislim da je veliki uspjeh ove vlade i ovog budžeta da smo zadržali ovaj nivo plate. Jer bilo je inicijativa jako puno da se ide na smanjenje budžetskih korisnika plaće kako bi ovaj budžet bio realniji. Mislim da sindikati moraju razumjeti trenutnu situaciju, moraju se malo osvrnuti oko sebe i vidjeti kako je stanje u privredi.